Uzvišeni Allah azza wa jal govori nam o ovom svijetu i savjetuje nas kako da postupamo da ne bismo upali u šejtanske zamke koje su ispletke koje su mnogobrojne, a većina ljudi ih ne poznaje. Pa kaže uzvišeni Allah azza wa jal: "Ja ejuhalladina amanu la tattabi'u khutuwati shaytan innahu lakum aduwwun mubin." Tako je rekao na 4 mjesta u Kur'anu. On je vama aduv mubin, otvoreni neprijatelj. Pa ko dozvoli da ga zavede otvoreni neprijatelj i da mu naudi, znači on je sam sebi nepravdu učinio. Da je to nekakav neprijatelj koji je skriven, koji je nepoznat čovjeku, pa se to desilo nešto iznenada, to može biti nekakvo opravdanje. Međutim, otvorenom neprijatelju da dozvoliš da te odvede sa pravog puta, to je znači čovjek samome sebi nepravdu učinio i nikomu nepravedan u tom pogledu nije bio. Jer šetan čovjeka kada zavodi, on ga ne zavodi direktno. Zato se kaže u ajetu: nemojte slijediti šetanove stope. O vjernici, nemojte slijediti šetanove stope. Znači on te stopu po stopu vodi do svoga cilja, pa te ponekad povede u pravom pravcu da bi ti samo završio gdje on želi. Znači, počne s tobom odande, odakle ti voliš, da bi te doveo do cilja koga on želi i ovaj koji mu je drag. Pa kada ti ponudi nešto dobro, on za uzvrat traži njegov savjet i njegova ponuda je skupa. Jer za uzvrat traži puno više od onoga što ti je ponudio, što ti je jeli, dao. Šejtan je rekao, kako uzvišenim Allah azza wa jalla spominje u časnoj knjizi, kaže: "Fabima aghwaytani la'aq'udanna lahum siratakal mustaqim thumma la'atiyannahum min bayni aydihim wa min khalfihim wa an aymanihim wa an shama'ilihim wa la tajidu aktharahum shakirin." Kaže: "I zato što si me s pravog puta odveo," njegova batil tvrdnja da ga je uzvišeni Allah s pravog puta odveo, "ja ću ih," kaže, "presretati na tvome putu. Iz prijeda, iz traga, iz desna i lijeva." I kaže, naći ćeš ih, većinu njih, da su ti nepokorni. Nisu zahvalni. Većina čovječanstva će ostati nezahvalna. To je šejtan znao, je tako, po prirodi čovjeka i njegovim strastima, samo mu treba neko, znači, da ga odvede ili da mu došaptava kako će skrenuti s pravog puta i da tako i završi. Pa se šeitan zarekao da će odvoditi ljude s pravog puta. A uzvišeni Allah kaže: "Omen jettehidi šeitane valijen min duni Allahi fekad hasire husranem mubina." Ako sebi šeitana uzme za božanstvo mimo Allaha, ta je skrenuo sa pravog puta. Ko šeitana bude sledio, a ne bude sledio ono što mu uzvišeni Allah tebarake wa ta'ala naređuje. I kaže svevišnji Allah tebarake wa ta'ala: "Ja beni Ademe, la jeftinennekumu šeitanu kema ahrađe ebevajkum minel dženneti jenziju anhuma libasehuma li jurijehuma seuatihima innehu jerakom huvamu kabilhu min hajthula tarauna." Kaže: "O sinovi Adeovi, nemojte da vas zavede šeitan, da vas na fitnu stavi, na iskušenje, kao što je vaše roditelje iz dženneta izveo, skidajući im odeću njihovu da bi im njihova stidna mjesta pokazao. Oni vas vide odakle vi njih ne vidite. Pa on ima tu prednost. On te prati, vreba te, kad ćeš mu doći, znači, u pogodnu situaciju da te odvede s pravog puta."